Policija je nakon 10 dana ove nedelje ponovo na ulicama. Sve službe rade uobičajeno jer su, kažu u Nezavisnom sindikatu policije, sa ministrom unutrašnjih poslova Nebojšom Stefanovićem dogovorili da zahtevi budu ispunjeni. To je novi kolektivni ugovor koji će biti napravljen najkasnije do 13. oktobra. Dogovor je i da naknade za prevoz za 2 meseca budu isplaćene do kraja godine, a od 2015. da se isplaćuju redovno. Treći zahtev je o kome se još pregovara, da nam se ne skida još 10% od plata, jer su nam prošlog meseca skinuli 10% od ličnog dohotka, tako da bi mi bili jedino ministarstvo u kome se skida 20% umjesto 10%. Plate policajaca su pre 2 meseca smanjene za 4.000 dinara i dodatno smanjenje bi ugrozilo njihovu egzistenciju, dodaje Zlatanović. Mi smo bukvalno socijalno ugroženi. Policajci mahom im supruge ne rade, imaju decu, ljudi žive privatno, nismo stambeno situirani, tako da smo stvarno u problemima. Policajci bi uskoro trebalo da dobiju i nove čizme, a do kraja godine i 10.000 novih uniformi. Da podsjetimo, sa ovim zahtevima Nezavisni sindikat policije je sa još 2 policijska i 1 vatrogasnim sindikatom štrajkovao od 26. septembra do 5. oktobra.